Pratite program radio televizije Stara Pazova. Ja sam Slobodan Stanković, ovo su vesti dana. Presecanjem Vrpce svečano je otvorena nova fabrika za pranje veša u Staroj Pazovi, koja bi do kraja meseca trebala da zaposli oko 50 ljudi. Prema rečima nadležnih, kada novootvorena fabrika Bela Harmonija ostvari svoj puni kapacitet, očekuje se da će posao pronaći 200 ljudi. Najveća industrijska perionica veša na Balkanu dnevno opere 4 tone veša, a kapacitet je 20 tona dnevno. Ova delom italijanska investicija vredna je 6 miliona evra. Svečanom otvaranju prisustvovali su, pored predstavnika fabrike, predstavnici pokrajinske vlade i ministar privrede u vladi Republike Srbije Goran Knežević, kao i rukovodstvo opštine Stara Pazova na čelu sa predsednikom opštine Đorđem Radinovićem. Ostvarena investicija predstavlja pravi primer uspešne saradnje srpsko-italijanske privrede, podsjetio je resorni ministar i istakao da na teritoriji Srbije posluje oko 600 italijanskih kompanija, među kojima i ova u Staroj Pazovi, koje su u Srbiju uložile 2 milijarde evra i zaposlili oko 20.000 ljudi. Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture, na čijem je čelu Zorana Mihajlović, podnelo je krivičnu prijavu tužilaštvu za organizovani kriminal protiv 14 odgovornih lica, na čelu sa bivšim ministrom Milutinom Mrkonjićem, zbog deonice puta u Blajkovac na koridoru 11, koja nikada nije puštena u saobraćaj, pišu današnje večernje novosti. Kako se navodi, na toj trasi asfaltirano je 4,5 od ukupno 12,5 kilometara, ali će morati ispočetka da se radi, jer su uočena brojna oštećenja, a utvrđeno je i da su majstori ugradili glinu u osnovu autoputa. Za te radove biće potrebno oko milijardu dinara, odnosno više od 8 miliona evra. Danas je počela jednokratna isplata po 5.000 dinara penzionerima, o čemu je vlada Srbije prošle nedelje donela odluku. Odluka je doneta u skladu sa nastojanjem vlade da se zaštiti standard i poboljša ekonomska sigurnost korisnika penzija, navodi se u saopštenju Kancelarije vlade Srbije za saradnju s medijima. Ovom odlukom obuhvaćeni su svi korisnici penzija, primaoci privremene naknade invalida rada druge i treće kategorije invalidnosti, odnosno preostale radne sposobnosti, navedeno je u ranijem saopštenju vlade. Iznos sleduje i invalidnoj deci, korisnicima privremene naknade, koja se nalaze u evidenciji Republičkog fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje za isplatu penzija, zaključno sa 27. oktobrom tekuće godine. Do kraja ove godine završava se prvi petogodišnji ciklus u kojem bi kroz spoljašnju proveru kvaliteta rada trebalo da prođu sve predškolske ustanove, osnovne i srednje škole u Srbiji. Većina škola na teritoriji opštine Stara Pazova prošla je proces eksterne evaluacije prošle godine. Samo jedna škola je dobila dvojku, a dve najviše ocenu. Četvorku najvišu ocenu dobila je i tehnička škola u Staroj Pazovi, u kojoj je spoljašnje vrednovanje izvršeno u oktobru ove godine. Eksterna komisija za evaluaciju obišla je učionice i kabinete u kojima se izvodi nastava, školsku radionicu i učenike na praksi u firmama i kooperativno obrazovanje. Kao model dualnog obrazovanja takođe je ocenjeno visokom ocenom. Spoljašnje vrednovanje rada izvršeno je prošlog meseca i u osnovnoj školi Pinki u Staroj Pazovi, koja je prema sada, za sada nezvaničnim informacijama, takođe dobila najvišu ocenu. Od 9 osnovnih škola u opštini Stara Pazova još nisu ocenjene dve, Novobanovačka i Čmelik u Staroj Pazovi, preškolska ustanova Poletarac i škola za osnovno i srednje obrazovanje Anton Skala. Prva nagrada na 48. smotri slovačkog amaterskog stvaralaštva u Srbiji pripala je predstavi Pozdravi nekog Gimko teatra iz Kovačice, druga VHV sceni iz Kovačice za predstavu Doktor, dok je na trećem mestu predstava Lavlja jazbina iz Araca, za koju je autoru Janu Hrubiku pripala i nagrada za autorski tekst. Nagradu za najbolju mušku ulogu dobio je Jan Hrćan, a za žensku Dušana Babinec, oboje iz Kovačice. Najbolju žensku epizodnu ulogu ostvarila je Ana Širka iz Kovačice, a najbolju mušku Igor Piskla iz Stare Pazove. Staropazovačka predstava Đavo u bračnom raju u režiji Anjičke Balaž dobila je najvišu ocenu publike, a iz istoimene predstave Ana Marija Simonović je pripala nagrada za debi, dok su Valentina Vereš i Jana Ruman dobile pohvale. U čast nagrađenih nastupilo je pozorište iz Slovenije iz grada Stična sa predstavom Sluga dveju gospodara u režiji Aleksandra Baka. U derbiju četvrtog kola Super lige odbojkašice Jedinstva i Stare Pazove pobedile su u Lajkovcu Železničar sa 3-0 u setovima. Odbojkaši Jedinstva poraženi su u četvrtom kolu Super lige u Staroj Pazovi od Mladog Radnika iz Požarevca sa 3-0 u setovima. U četvrtom kolu prve lige odbojkašice Omladince iz Novih Banovaca pobedile su u gostima ekipu Futoga sa 3-0.
a košarkaši Dunava i Starih Banovaca poraženi su u četvrtom kolu Košarkaške lige Srbije od Dinamika u Beogradu sa 97-71. Posle ovog meča Starobanovčani imaju dve pobede i dva poraza i sa šest bodova su deveti na tabeli. U narednim kolu u subotu Dunav će u Staroj Pazovi igrati protiv Metalca iz Valjeva. U 12. kolu Srpske lige područje Vojvodina fudbaleri Omladince igrali su u Novim Banovcima sa Borcem iz Sakula nerešeno 1:1. Radnički iz Nove Pazove je poražen od Radničkog u Zrenjaninu sa 2:1, a Dunav i Stari Banovac je igrao 1:1 protiv Radničkog u Sremskoj Mitrovici. Fudbaleri Jedinstva i Stare Pazove u 12. kolu Vojvođanske lige Grupa Jug igrali su u Novom Sadu sa Kabelom 2:2. Podunavac je u Belegišu izgubio od Sloge iz Temelina sa 2:0, a Sremac iz Vojke je poražen u Čurugu od Kajduka takođe sa 2:0. Jadan iz Golubinaca je u 12. kolu Sremske lige pobedio Borac u Martincima sa 2:1. Sutra nas očekuje sunčano i toplo vreme sa maksimalnom temperaturom i do 16 stepeni. Bilo bi to sve u okviru vesti. Ostanite dalje uz program Radio Televizije Stara Pazova. Prijatno.